Neslužbeno doznajemo da slučaj Šegon ipak nije jedini koji zanima istražitelje. Nada Landeka, primjerice, ima pune ruke dokumenata koji, kaže, otkrivaju niz spornih kredita. Ne samo da ima kredita koji su plasirani pod nekakvim povoljnijim uvjetima, nego jako puno nevraćenih kredita, jako puno oproštenih potraživanja, jako puno priljevanja novaca iz jedne firme u drugu. Prema dobro uhodanom modelu, upozorava, izvlači se novac. Najčešće tvrtka dobije kredit, pa ode u stečaj, a vlasnik zatim otvori novu tvrtku. Ponovo traži kredit kod HBOR-a, kupuje nekretninu u stečajnom postupku za kredit kod HBOR-a ili kod Fonda za razvoj. Pritom se krediti, kaže, nerijetko ne vraćaju, a cijenu plaćaju porezni obveznici. Ja sam u više navrata rekao, moj mandat je na raspolaganju članovima nadzornog odbora koji su predstavnici države, dakle vlasnika HBOR-a. A bivši ministar financija Ivan Šuker podsjeća da HBOR podnosi izvješće Saboru i sve se prihvaća. Uz to češljaju ga državna revizija i one vanjske. Dakle, ako niko praktički nije upozorio nikog na određene nepravilnosti iz onih papira, dakle, koje su bile dostupni, sve je izgledalo ok. Ipak, Šuker strahuje da bi afera mogla narušiti ugled HBOR-a kod stranih kreditora. Ako se oni povuku, naše gospodarstvo ostaje bez jeftinog novca. I ako se to dogodi, onda mislim da se napravila strašna šteta. Predstavnici Svjetske banke aferu Šegon nisu željeli komentirati.